prostorijama regionalne deponije Pirot danas je potpisan memorandum o poslovno-tehničkoj saradnji tog javnog preduzeća i Fakulteta zaštite na radu iz Niša. Memorandumom je predviđena saradnja u oblasti obrazovanja, istraživanja i naučno-stručnog rada kao i razmene znanja. I koji podrazumeva da mi kao regionalna deponija i uopšte kao grad Pirot koristimo naučne iskustva fakulteta za usavršavanje celokupnog sistema upravljanja otpadom na teritoriji grada Pirota, a konkretno za rad i funkcionisanje regionalne sanitarne deponije u projekte koje smo do sada realizovali i u buduće projekte koje hoćemo da realizujemo, koje planiramo da realizujemo i normalno ta saradnja da bude od značaja za prilikom donošenja naših odluka, da li su one racionalne, u skladu sa naukom, u skladu sa evropskom praksom, u skladu sa svima što nalaže, da kažem, znanje i nauk. A cilj fakulteta je da oni su prepoznali, prepostavljam, i prepoznali su da regionalna sanitarna deponija Pirot kao jedna od najboljih u Srbiji bila bi pogodna za naučnu bazu, za istraživačku bazu, za usavršavanje studenata, za usavršavanje nastavnog kadra i normalno to bi dalje doprinelo da i veći broj naših potencijalnih studenata bude orijentisan prema Fakultetu zaštite na radu. U početku smo jedne, čini mi se, velike i značajne priče, a Pirot tu zauzima sasvim posebno mesto i zbog toga smo mi danas ovde, zato što smo prepoznali da bi ovakav jedan centar mogao da bude i naučna i nastavna baza za naše studente i buduće stručnjake koji će nalaziti svoje zaposlenje u ovim takozvanim zelenim poslovima, kako se to danas zove. Tako da mislim da je pred nama mnogo toga što možemo zajedno da uradimo, kako na istraživanjima, tako i u planiranju nekih zajedničkih akcija i možda i apliciranja za neki zajednički projekt. Ono što je posebno značajno i na što smo ponosni, to su naše kolege koji su naši bivši studenti i koji rade na pravom mestu. Potpisnici memoranduma potom su obišli regionalnu deponiju, a kako je istakao dekan Glišović, na ovakvom mestu, a regionalna deponija Pirot je jedna od najboljih u Srbiji, studenti tog fakulteta u praksi mogu da nauče mnogo toga. Tu može da se ispituje kvalitet zemljišta, uticaj otpadnih materija na zemljište i okolinu, kvalitet vazduha, voda, prevencija deponijskih požara i tako u svim segmentima zaštite životne sredine. Za goste iz Niša potom je organizovan i prijem kod gradonačelnika Pirota Vladana Vasića. Uvek treba imati nauku uz sebe i za sebe, kad god nešto radite, pogotovo ako želite da radite nešto na visokom nivou. Mi se trudimo da naš odnos prema zaštiti životne sredine bude na visokom nivou i što se tiče upravljanja otpadom i što se tiče upravljanja otpadnim vodama i što se tiče pošumljavanjem i brigom o zelenilu i brigom o kvalitetu vazduha i tako dalje, tako dalje, tako da nam ta saradnja zaista jeste važna i nadam se da će se unapređivati. Čuo sam jednu ideju koja je još uvijek ideja da možda regionalna deponija bude jedna od nastavnih baza za Fakultet zaštite životne sredine i Fakultet zaštite na radu, tako da to podržavamo i nadam se da ćemo još u narednom periodu bliže sarađivati. O zaštiti životne sredine se sve više govori. Poglavlje 27, klaster 4 samo su neki od izraza koji se često koriste, a sve zbog pristupa Srbije Evropskoj uniji. Baš zbog toga je potpisivanje ovakvog memoranduma važno i za Fakultet zaštite na radu iz Niša, ali i regionalnu deponiju Pirot, odnosno našu lokalnu samoupravu.